U Vojvođanskoj ligi Istok u šestom kolu u fudbaleri Kikinde 1909 u derbi utakmici rezultatom 2-2 remizirali su protiv Naftagasa iz Elemira. Tim sa gradskog stadiona nije iskoristio priliku da odbrani lidersku poziciju na domaćem terenu, a dva gola za Kikinđene postigao je Saša Kresoja. Žak je u Krajišniku sa 2-1 poražen od Krajine. Na tabeli Kikinda 1909 nalazi se na trećem mestu sa 13, a Žak je 15 sa 4 boda. Odigrano je i šesto kolo Srpske lige Vojvodina. Ni fudbaleri Kozare iz Banatskog Velikog Sela nisu iskoristili prednost što igraju kod kuće, jer su od Novosadske Mladosti izgubili sa 3-0. I Sloboda iz Novih Kozaraca pretrpela je poraz od 3-0 u Vršcu od istoimene ekipe. Nakon šestog kola oba srpsko-ligaška tima iz našeg grada imaju po 5 osvojenih bodova, s tim što je Kozara 15, a Sloboda 16 na tabeli. U područnoj ligi Zrenjanin u petom kolu Ruskoselska Crvena zvezda sa 3-1 na domaćem terenu slavila je protiv ekipe MSK iz Mihajlova. Delija je u Mokrinu sa 4-0 poražen od ekipe ASK iz Araca. Vojvodina iz Bašeida u Kleko je sa 3-2 savladala istoimenu ekipu. Nakovački Polet je u Novom Miloševu protiv Vojvodine pobedio rezultatom 3-1. Crvena zvezda iz Ruskog Sela sa 13 bodova nalazi se na drugom. Polet je sa bodom manje treći, a Bašajdska Vojvodina sa 12 bodova zauzima četvrtu poziciju na tabeli. Delija je 11. sa 6 poena.